eventualna prilika da Radnički Kragujevac ublaži ovaj poraz. Evo nas na početku meča u teškoj kategoriji, u crvenoj opremi za ekipu Radničkog Milorad Gajović, a u plavoj majici za ekipu Loznice Milisav Vuk Simić. I prilika da pogledamo duel bez sumnje dvojice najboljih teškaša u ovom trenutku Jugoslaviji. Kraj prve runde koja je, kako je to uobičajeno reći, protekla u obostranom ispitivanju protivnika, mada se njih dvojica dobro znaju. Kažem, dvojica ponajboljih teškaša u Jugoslaviji u ovom trenutku. Milorad Gajović je aktuelni šampion Jugoslavije, reprezentativac Jugoslavije, bokser i sa međunarodnim iskustvom, stariji od Milisava Vuka Simića. A Simić je bokser koji dolazi i koji svakako ima ambicije da na tronu smeni Gajovića. I jedan i drugi raspolažu izuzetno snažnim udarcima. Simić posljednja tri meča nije nastupao za ekipu Loznice zbog neugodne povrede noge koju je zaradio na treningu, što može da predstavlja i određeni hendikep za lozničkog boksera u ovom duelu. Kraj druge runde, Milorad Gajović je prvi meč u Loznici dobio bez borbe, Simić je tada bio povređen, nije mogao da nastupi na tom meču. A evo nas na početku treće runde. Thank you.
kraj treće runde, dosta izjednačena borba u prethodne tri runde. I naravno očekujemo da rasplet donese četvrta runda. A bez obzira na ishod ovog meča i ishod borbe u super teškoj kategoriji, Loznica je već osvojila 10 potrebnih bodova da bi u ukupnom meču zabeležila pobedu na kragujevačkom ringu i sa ova dva boda preuzela lidersko mesto na tabeli prve savezne bokserske lige. Ima problema sa kacigom Milorad Gajović. I to je kraj borbe u teškoj kategoriji između Milorada Gajovića i Milisava Vuka Simića. Dosta izjednačena borba. A da vidimo, odluka sudija je pobeda Milorada Gajovića. Dobro, možda je na ovu odluku uticao pored domaćeg ringa, možda malo i pritisak koji je u dosadašnjem toku meča na sudije izvršeno strane i rukovodstva radničkog i publike. Odluka koja ne utiče na krajnji ishod meča. U ovom trenutku rezultat je 10.